It was good. Only second. Samo Žalić, počinam što se izvod. Nikola. Ovo je go vam, vam, ovo, ovo. Što se? 100%. Rečavao se se zove Lodio. Izvod. A obete, se ta voće. Svoj ovcov. A čao se razvodio sam si me čao. I pored ovog našeg... Moramo odmah na... Ok, aj. Moraš da samo ostane... Da, tačno, pa je pojena... Ne... Ne znam... Vat... Završio ste se... I razvodio... Panama... Elegra! Da sam onam... Vrpolje, ovca, teru, morda. Name.